Provela sam 20 godina u hotelijerstvu, u prestižnim lancima kao što su Hilton, u Hrvatskoj i inozemstvu. Ideju za otvaranjem samoposlužne praonice rublja dobila sam u Londonu. Međutim, ubrzo sam shvatila da hrvatsko tržište nije dovoljno zrelo. Dugo sam čekala priliku da kapitaliziram svoje znanje i napokon san mi se ostvario. ...28. svibnja u Zagrebu otvaram drugu LG Laundry Lounge praonicu u svijetu. Prva je otvorena u New Yorku. Opratit ćemo vaše rublje tako profesionalno da to više nikada ne poželite raditi doma. Miris oprane robe i pozitivne atmosfere širiti će se iz Heinzlove ulice 60. Ukoliko i vi želite pokrenuti Laundry Lounge, slobodno nam se javite. Pratimo vas od ideje do realizacije.